Sudija za istragu Višeg suda u Podgorici, Goran Šćepanović, nije usvojio predloge odbrane da se bivšem direktoru uprave carina Radu Miloševiću oduzmu putne isprave i zabrani napuštanje mjesta boravišta. Advokat Vladan Bojić kazao je i da Milošević nije ni osnovano sumnjiv. Neprihvatljivo mi je da za 3 mjeseca okrivljeni Rade Milošević može biti paradigma i da postane paradigma za 3 mjeseca od 30. juna, kada je bilo prvo čuveno spaljivanje, do kraja septembra da bude paradigma šverca cigareta Crne Gore, koja je prepoznata na svim meridijanima. Da to bude on za ta 3 mjeseca. To je groteska. Da privođenja sama po sebi ne znače mnogo, do podizanja optužnice i pravosnažne presude, smatra Dejan Milovac iz Mansa, no za optimizam igraju ulogu. Da će nekada u Crnogori doći pravda i da će zaista ljudi koji se sumnjiče, znači koji su u javnosti bili prepoznati kao neko ko jeste najvjerovatnije odgovoran za neka krivična djela koje su dešavali, znači u zadnjih 30 godina za pljačku državne imovine, ali evo vidimo, znači i s ovim posljednjim hapšenjem da ta sumnja tužilaštva pada i na one koji su sebe promovisali kao ultimativne borci protiv korupcije. Ne jenjavaju i politički komentari hapšenja Miloševića. U SDP-u kažu da cijeli slučaj šverca cigareta zabrinjava. Slučajevi da su direktno i u prethodnom periodu i ovom sad uključeni nosioci funkcija je dodatno zabrinjavajuće, jer smo očekivali da će promjene koje su desile, promjene vlasti, promjene u državnim organima, da će donijeti promjene i u tom smislu. Nažalost, neki od njih ponavljaju, ili dijelovi tih vlasti ponavljaju iste stvari i to još više zabrinjava. Milošević je bio priveden i početkom oktobra. Osim njega, u toj akciji zaustavljanja krijumčarenja cigareta uhapšeno je još nekoliko osoba, a Milošević je tada, nakon saslušanja, pušten na slobodu.